Odbornici vladajuće koalicije u Hercegnovskom parlamentu odmah na startu današnje sjednice tražili su izmjenu dnevnog reda zahtijevajući da se Skupština izjasni o aferi Snimak. Po mišljenju koalicije, okupljene oko SNP-a, dokazano je kršenje izbornih prava pred prošlogodišnje lokalne izbore u Hercegnovom. Istina je mnogo teža od ove koje je ovdje u zapisima, mnogo toga što još nije objavljeno. Postojali su ogromni pritisci, ugrožena je bila i lična bezbjednost određenih ljudi koji su bili u kampanji protivnika Demokratske partije socijalista. Gojković je tražio i da odbornici DPS-a daju ostavke na članstvo u partiji i ostanu u lokalnom parlamentu kao nezavisni odbornici. Kako to nije prošlo, tražio je da daju ostavke na odborničke mandate. Znači, smatramo da svi oni koji dalje vrše funkciju odbornika Demokratske partije socijalista su učestvovali organizovano u ovim nezakonitim radnjama. S druge strane, i odbornici DPS-a tvrde da imaju dokaze o zloupotrebama lokalne vlasti u predizbornom procesu, optužujući SNP da je izbore dobijala nudeći neracionalna zaposlenja u javnim ustanovama. Samo jednu činjenicu, da je 2000. godine, kada je ovaj grad sa izbjeglicama, koji je brojao tada od 12 do 14 hiljada ljudi, predstavljao neku cifru, odnosno broj žitelja ovog grada od 45 hiljada, ova lokalna uprava je imala 96 zaposlenih. Ovoga trenutka, kad ovaj grad broji 30 ili 32 hiljade žitelja, ova uprava ima 279 zaposlenih. Zbog toga su odbornici DPS-a kazali da se dovodi u pitanje legitimitet čitavog lokalnog parlamenta i tražili glasanje o skraćenju mandata Hercegnovskoj skupštini. Zahvaljujući većini glasova vladajuće koalicije okupljene oko SNP-a, aktuelni saziv lokalnog parlamenta nije raspušten.